Kako bi se neka karakteristika smatrala prilagodbom, ona se mora prenositi s generacije na generaciju, odnosno s roditelja na potomke i mora im osigurati preživljavanje. Ako neka karakteristika nije dovoljno dobra, odnosno ne osigurava preživljavanje, jedinke s tom karakteristikom će postepeno nestajati i ta se karakteristika više neće nasljeđivati dalje. Kako bi znanstvenici shvatili što je prilagodba, a što nije, od velike im je važnosti proučavanje fosila, fosilnih ostataka i predaka neke vrste. Tako mogu shvatiti čemu je neka karakteristika koja možda i danas postoji služila, služi li tome i danas ili možda ima neku drugu funkciju. Primjerice, kada spomenemo perje ptica, ono što nam prvo padne na pamet je da perje pticama služi prvenstveno za let. No znanstvenici su proučavanjem fosilnih ostataka pticolikih dinosaura, poput Archaeopteryxa i drugih, pretpostavili da je perje zapravo tim dinosaurima služilo za održavanje temperature, jer oni nisu baš još znali letjeti. Ptice su bile te koje su usavršile let. Pticama perje i danas služi za održavanje temperature, a osim toga koriste ga naravno i za let, ali i za privlačenje partnera.